Stanovnicima glavnog grada privukao je pažnju nesvakidašnji sadržaj bilborda koje je u Podgorici na nekoliko lokacija postavila ambasada Sjedinjenih Država. Primamljiva novčana nagrada do 10 miliona dolara za informacije o zlonamjernim sajber aktivnostima kao izazov za tehnološki sposobne pojedince. Sadržaj bilborda mnogima nije ostao do kraja jasan, o čemu se zapravo radi, objašnjava za Dnevnik ekspert za bezbjednost Bo Scott. Ova kampanja nudi do 10 miliona dolara za aktivnosti koje se odnose na otkrivanje zlonamjernih sajber aktivnosti koje za cilj imaju prvenstveno infrastrukturu Sjedinjenih Država. Rano je još govoriti o informacijama koje dobijamo jer su bilbordi postavljeni prije sedmicu i pritom moramo voditi računa o njihovoj osjetljivosti i zaštiti identiteta osoba koje nam ih pružaju. Crnogorski građani, međutim, treba da znaju da su sajber aktivnosti povezane i da često targetiraju nekoliko zemalja istovremeno, objašnjava naš sagovornik. Crna Gora je naš partner, a svjedoci smo toga da su sajber napadi na Sjedinjene Države u nekim slučajevima usmjereni i na njene saveznike. Dakle, informacije koje dobijemo mogu biti od koristi i za ostale zemlje. Da hakeri ne štede nikoga, uvjerila se i Crna Gora, koja je u avgustu prošle godine bila meta velikog sajber napada. Kakva je situacija po pitanju informatičke bezbjednosti 12 mjeseci kasnije? Crna Gora je, što se tiče sajber bezbjednosti, u mnogo boljoj poziciji nego što je bila prošle godine kada je bila na udaru sajber napada. Naši su eksperti ubrzo nakon napada prošle godine doputovali u Crnu Goru kako bi uočili i otklonili ranjivost sistema. A da bi se haos koji sajber napade izazovu u bezbjednostno-informatičkim sistemima preduprijedio, upravo za cilj ima program nagrađivanja State Departmenta. Novac se isplaćuje srazmjerno kvalitetu pruženih informacija koje do sada nijesu objavljene.